Svetski dan štednje ustanovljen je pre 92 godine u Milanu na prvom međunarodnom kongresu štedionica. Banke širom sveta i skoro ceo vek kasnije na ovaj dan nagrađuju svoje najvernije štediše i podsjećaju koliko je finansijska sigurnost bitna. U Srbiji je 2001. godine na štednim računima građana bilo oko 348,3 miliona evra, 2008. oko 5,8 milijardi evra, a u septembru ove godine skoro 9 milijardi evra. Stabilan rast štednje u Srbiji govori o poverenju u bankarski sistem i potrebi da se odvaja za crne dane, uprkos malim prosečnim platama i kupovnoj moći. Ipak, većina naših sugrađana kaže da ne štedi jer nemaju mogućnosti za to. Ne, sigurno znam da je dan štednje, ne štedi. Zbog čega? Pa nema. Nema odakle, ne radimo nigdje tako. Kako se snalaze? Kako znam i uvijek. Za 6 operacije, bez 26 godina radni staž i ovako, nigdje nisam. Ne daju ništa. Štedim. Znam da je danas dan štednje. Gdje štedite novac? Pa u banku. U AIK banku. Jel se to isplati? Pa sad se ne isplati mnogo, kamate su vrlo male. Ali poje sigurno da u banku buduje novac, ne u kući. Zbog čega tako mislite? Pa tako je vremena samo. Bolje da je u banku, ne u kući. I jel imate da redovno izdvajate za štednju? Pa to redovno, pomalo. Koliko mogu, ja sam penzioner. Pa nemam dovoljno da uštedim. Od ranije što je bilo imamo ružne iskustva sa bankama i to malu siću uglavnom čuvamo kući. Monetarne vlasti u prvoj nedelji novembra tradicionalno ohrabruju banke da nagrade građane u vidu raznih pogodnosti, a one također doniraju i određena sredstva u dobrotvorne svrhe.